إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف وما هم عليه. عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت od Umu Selemi, supruge vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, se prenosi da je rekla: Džajat Umu Sulejm imratu Abi Talha. Kaže, došla je žena po imenu Umu Sulejm, supruga od Abu Talhe. Ila Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, fa qalat ja Rasulullah. Došla je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ga pita, naravno, i rekla mu: Ja Rasulullah, o Allahov poslaniče, inna Allahe la yastahyi min al-haq. Rekla je: Allah se ne stidi istine. Hel ala mar'ati min guslin, da li je žena obavezna da uzme gusul, idha hije ihtelemet, kada ona doživi polucije. Pa je kala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, pa je odgovorio poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ne'am, idha ra'atil ma, a on je odgovorio da, kaže, kada vidi tekućinu. Kada vidi tekućinu, tragove tekućine, nakon znači što se probudi. Ovdje on nije naveo ostatak hadisa i u nastavku hadisa je došlo da je ona pitala, u Muslim je pitala Allahu poslanika, pa zar kod žene izlazi voda, zar ima tekućine kod nje? Pa je on odgovorio, jel pa dobro, odakle dolazi šebeh, sličnost djeteta jednom od oba roditelja. U nekim stvarima liči jednom roditelju, u nekim stvarima liči drugom. Odakle će doći sličnost roditeljima ako nije dijete, znači nasljedne osobine ne nosi od jednog i do drugog. Da bi nosio nasljedne osobine od žene, mora i njen dio da učestvuje u formiranju djeteta, što je uopće poznata stvar. Jel? A to ono danas što nazivamo jajna ćelija kod žene i spermatozoid kod muškarca, kad se spoje, time se začne dijete. Po tekućinom se ovdje misli, znači na jajnu ćeliju koja izađe. Ili tekućina koja izađe iz žene, uopćena. Dobro, ovdje, znači ostatak hadisa nije na Abdulganin Magdisi. Uglavnom, ovaj hadis govori o tome da je Musulim Sarika, znači došla je pitala ovo što je pitala poslanika sallallahu alejhi ve sellem, međutim, pošto je pitanje bilo vezano za polni organ, za intimni odnos, odnosno u ovom slučaju za polni organ, nju je bilo, znači to je jedna od stvari zbog čega je, znači ima stida i srama osoba da nekog pita direktno. Pa je onda htjela, prije što to pita direktno, da dadi neki uvod. Kao što ljudi često, obično, kada nešto hoće da pitaju, pa da ne bili ono direktni, pa nešto ono prije toga onaj dadne ono što kaže sadaka za gutanje prije što nešto drugo dođe direktno na temu ono. Ili obično kod nas kad neko hoće kritikovati, kad hoće neko da ga kritikuješ, ono kaže lijepo da kažeš da ti stvarno ti si divan, dobar, zlatan, svaka čast, ali znači ali se broji ono prije toga je bilo samo da ne bi šok doživio na prvu, nego da ostaneš na nogama. Pa je ona, znači, ovo spomenula, u stvari, ovo je ono što šlo u kuranskom ajetu, u suri, kojoj suri? Al-Ahzab. Inna Allahe la yastahyi min al-haq. Allah dželešanuhu se ne stidi istine. Pa je ona to spomenula. Ne stidi istine, odnosno, da se govori o stvarima koje potreba da se govori, koje je nužno da se govori o njima. Naravno, s ovim se potvrđuje i svojstvo, spomenut ćemo to, se svojstvo stida kod Allaha Đelešanuhu. Odnosno, nema smetnje da se spominje ono što je potrebno od istine, od haka, vezano za propise, da se to spominje i u tome nema stida. I ne treba osoba da to izbjegava rastida, da bude, da ima džehla po tom pitanju, da ne zna, da bude džahil, da živi, ne izvršava neke propise vjeri zbog stida. To se može često desiti u porodcama. Ako sin se stidi da pita oca za neke detalje vezano za brak, bračni život, čistoću i tako dalje, vezano za polne organe, ili kćerka majku, i onda, a sa druge strane nema mogućnosti ili ne zna gdje da nađe određeno pitanje, propis, može se desiti da godinama živi u nekom džehlu, pogrešno neku stvar primjenjuje i razumije i tako dalje, ili čuje od ljudi koji svakako ne razumiju tu stvar i pogrešno tumače, i zbog svog stida bude žrtva godinama da radi nešto što je neispravno.
A to nije tako ispravno. To nije ispravno, znači šerijatski nema smetnje i dozvoljeno da se govori o ovim detaljima, ovdje znate u šerijatskim tekstima da je spomenuto. S tim naravno mnoštvo je hadisa došlo na tu temu da se izbjegavaju direktne stvari, direktan govor o direktnim stvarima. I ovdje kad spominje u šerijatskim tekstima, kad spominje, kaže se intimni odnos, prišao svojoj supruzi, kaže se polni organ, znači izbjegavaju se direktne riječi kada se govori o tim temama. Što je jako fin način, znači jako fin način pristupa tim stvarima, da neke stvari se mogu u prenesenu značinu govoriti, a zna se na što se to odnosi. Pa je, znači, Umu Selim su spomenula ovaj uvod, spomenući dio ajeta, a onda je pitala to da li žena, znači, da li žena, znači, kada doživi u snu sanja, doživi sanja da ima intimni odnos, i u kom slučaju kada sanja, kada ima intimni odnos, u kom slučaju je obavezna uzeti gusl. Ovdje imam više solucija. Naravno, poslanik sallallahu potvrdio ovdje, rekao da obavezna uzeti gusl kad, u kojem slučaju? Kada vidi tragove vode, odnosno nađe tragove tekućine. Svježe ili tragove tekućine na odjeći. Ako zaboravi da je sanjala, da je usnila ili ne zna uopće, znači imam tu stanje da osoba, muško ili žensko, da se sjeti nakon sna, probudi se, sjeti da je sanjalo nešto vezano za intimni odnos, i ako, znači, zna da je doživjela vrhunac i vidi tragove, znači obaveze da uzme gusl. Međutim, zna se desiti, znači zaboravi, ne zna uopće da je sanjala osoba, probudi se i vidi tragove na odjeći. Ovo je taj slučaj, znači ivret je u tome da nađe tragove tekućine na odjeći, što čime je obavezna uzeti gusul. I na to ukazuje ovaj hadis. Znači, ono što se zaključuje iz ovog hadisa su sljedeće stvari: da je žena obavezna uzeti gusul kada ima polucije, znači onda kada vidi tragove vode na odjeći nakon što se probudi. Ako sanja da imala, znači da potpunimo tim, ako sanja da imala intimni odnos ili nešto slično, međutim ne nađe tragove, znači time, znači nije obavezna da uzme gusl. Znači, hadis ukazuje također ovdje, a to je došlo, imamo rivajetu kod muslima također potpunjeno ovdje, da i kod žene izlazi tekućina, rekli smo također za mezi, i kod žene se pojavljaju mezi kao što ima mezi kod muškarca, govorili smo o tome, što su došli hadisi, iako hadis govori o Ali radi Allahu i spominje se mezi, i u hadisu je potvrđeno to u stvari sličnost djeteta majci dolazi zbog toga što i njena tekućina učestvuje u formiranju, u začetku djeteta, što je opće poznata stvar danas, jel? I na to su ukazali hadisi. Hadisa u tom kontekstu ima mnogo, jel? I čak imam hadis u muslimu koji govori o tome, jel, kome sliči dijete od rodbine? Dobro, to, čija tekućina prelazi, to je jedno. To je hadis za koji kaže da je da ima ko sebi nadnaravnost, naučnu nadnaravnost, i tumačenje toga poznato, šta se misli da prevlada, čak i Ibn Hadžer tumačenje toga hadisa potrefi ono što nauka danas govori. Ne, ima drugi hadis, kome liči dijete, u drugom hadisu, u rivajetu kod muslima došlo, kome liči? Liči kome dajđi ili amiđi. To muška djeca, što znači ženska bi kome? Tetkama od oca ili od majke. To je tako došlo u hadisu. I to je zaista tako, u praksi je zaista to potvrđeno. I što je normalno, što je logično, da je to najbliža rodbina koje dijete priliči da liči na njih. Dobro. U hadisu je potvrđeno svojstvo stida Allahu dželešanuhu. Kao što kaže Helasunova džema, kema je liku bi dželalihi, kao što priliči Allahu dželešanu. Stid. Kad se stid pojavljuje kod Allahovih stvorenja? Kad se osoba stidi? U praksi, kad se osoba stidi? Stidi se nečeg što je ružno, ne priliči, tako. Imamo onaj hadis osnovni, što spominju 42 nevevi hadisa vezan za stid. I ispravno poimanje stida i tako dalje. I da je stid sastavna osobina mumina i tako dalje. I da Allah dželešanuhu
ima svojstvo stida i da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio stidan i tačno detalje ima opisano. A šta se ovdje misli pod stidom? Šta se ovdje misli? Odakle ovdje dolazi taj problem što negiraju to svojstvo novotar, kada negiraju to svojstvo? Zato što stid, kad se pojavljuje kod Allahovog stvorenja, osoba ima neku promjenu tjelesnu, razlog tjelesni ima da se pojavi stid. Pa kaže, ako mi potvrdimo Allahu Dželešanu da ima stid, to se odražava zbog nekog stanja koje ima u njegovom tijelu. Time potvrđujemo njegovo tijelo, potvrđujemo njegovo tijelo liči stvorenju. Ako liči stvorenjima, to je haram, ne može pripisati Allahu Dželešanu, znači idu tom logikom vazda pa negiraju svojstva Allahu Dželešanu, koje je čak došlo, jel, došlo i u kuranskom ajetu i došlo u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da Allah Dželešanuhu ima stid. I o tome se govori učenjaci, tu se posebno govori u knjigama akidetskim, pogotovo knjiga El Akida wa Sitija od Ibn Tejmije spominje i ovo svojstvo i o njemu se govori. Da se ne zadržavam mnogo na tome. Uglavnom, hadis ukazuje na to da stid ne treba biti prepreka da se traži znanje, izučavaju propisi i da se pita o onome, znači o čemu ne bi trebalo da bude stid. Mi smo rekli da ima ona poznata izreka kod Selefa, dvije osobe neće steći, u većini slučaja ne stiču znanje. Koje dvije osobe? Onaj koji se stidi da pita i onaj koji je ohol. Onaj koji stidi, znači, stid ga, može biti iz raznog razloga, stid ga onako da ljudi ga slušaju, stid ga da ne pokaže svoj džehl, neznanje, stid ga ovo, stid ga ono i nikad ne pita i prolazi tako. Ako mu se šta pojasni, i nauči, ako se ne pojasni, ni ne naučio. Dok ohala osoba ne pita iz kojeg razloga? Zato što on pokupio sve znanje, sve on zna, njemu ne treba ništa tumačiti. On to davno čuo, pročito, njemu je to logično i on to zna i nema potrebe da pita. Jel? I čak zna bolje od onog što bi ga trebao pitati i tako dalje, zbog svoje ohalosti. Dobro. Kaže ovdje od lijepog edeba, od lijepog opođenja prema ljudima i to, za one stvari za koje postoji opravdanje stida da se pita, lijepo je da se prije toga napravi nekakav uvod, temhid li kelam. Da se napravi nekakav uvod, da se olakša, znači olakša sam govor o toj temi, kao što je ovdje uradila Umu Sulejm radijallahu anha. I s time smo završili ono večeras što je bilo vremena predviđeno za ove teme. Nastavit ćemo dalje, inšala, u narednom periodu. Narednim predavanjima. Molim Allah Dželešanu da nam poveća fiku vjeri, da ovo bude dokaz za nas, a ne protiv nas. Subhaneke Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Inna al-islama bada ghariban. Inna ma da'watun islamiyyah.